Po prvi put od 1992. godine gradska organizacija Crvenog krsta upriličila je dodjelu priznanja volonterima, aktivistima, privrednim subjektima, srodnim humanitarnim organizacijama i svim građanima za iskazanu nesebičnu pomoć socijalno ugroženim licima te pomoć u saniranju posljedica poplava. Gradska organizacija Crvenog krsta Bijeljina u svakom trenutku može da računa na veliki broj volontera. U svakoj mjesnoj zajednici djeluje osnovna organizacija Crvenog krsta sa ciljem što bolje koordinacije i što efikasnijeg rješavanja novonastalih problema. Mi imamo naše redovne aktivnosti gdje uključimo omladinu u rad Crvenog krsta, pa imamo takmičenja u prvoj pomoći, takmičenja u poznavanju Crvenog krsta, takmičenja u prepoznavanju mina. Pored toga imamo i naše aktivnosti, kao evo sad što pripremamo jednu aktivnost koja će biti za Božić, gdje će oni koji su najugroženiji, znači oni koji ne dobijaju hranu od narodne kuhinje, znači to je onaj sloj ljudi koji baš nema nikakvu pomoć. Evo mi pripremamo ta aktivnost, je kod nas uobičajena zajedno sa Centrom za socijalni rad i mislim da ćemo mi i ove godine uspjeti da dođemo do 400 porodica. Što kažem dođemo? Mi, naši volonteri, direktno nose korisnicima te pakete. Mi smo u svakom obilježavanju Dana deteta, Dana tuberkuloze i svih značajnih aktivnosti koje obilježava Crveni krst. Gligić je pohvalio veoma uspješnu saradnju sa gradskom upravom, Centrom za socijalni rad, brojnim privrednim subjektima, ali i veoma sadržajnu saradnju sa regionalnim i međunarodnim organizacijama Crvenog krsta i drugim srodnim humanitarnim organizacijama sa prostora bivše Jugoslavije, prije svega Slovenije, Srbije i Hrvatske. Veliki broj nagrađenih zaslužuje divljenje i poštovanje šire zajednice za prave podvige koje su učinili pomagajući u najtežim momentima. Ovo je plod 55-godišnje saradnje sa Crvenim krstom. Ponavljam, 55-godišnje saradnje, jer sam počeo dobrovoljni davalac krvi 63. dao u Dubričac 50 puta, obustavilo je ovo što je obustavilo, davanje dalje i ostalo sve. Doskora sam bio i član osnovnog odbora, gradskog odbora Crvenog krsta. 30 dana sam rukovaoc na mašini, potovareno je 110 tona uginule stoke, prekopani nasipi, zatrpavano obezbeđivanje nasipa, znači u mašini sam proveo 30 dana od jutra do jutra. Spavanje je bilo u mašini. Kada je to bilo tamo? 14. U vrijeme poplave, jest. Od prvog dana, znači prije pucanja nasipa, obezbeđenja, utvrđivanja nasipa do zadnjeg dana kad je sve očišćeno i završeno. Ja sam Todorović Žiko, rođen u Pilci, živio ubijen od 62. godine, inače sam dovoljno davao krvi od 74. godine. Pa dajem iz humanosti jedne, radi svoju zdravlju da bi tu drugom pomogao. Koliko puta ste do sada dali krv? Upisano 240 neki put, upisano. Ne znam, nije sam. Ovo su bili samo neki od nagrađenih za koje slobodno možemo reći da su osobe za svaki primjer, a njihova djela putokaz u njegovanju principa humanosti.